الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبعد زاهل أبريبا دا أزيشن أم الله غسبدار في سيطوة صلوات السلام دونسي من الله بسانيك محمد نيغو تسنو بوردت إسفة بلمن تأصحاب كاج أزيشن الله أوي كي بيروي تبويت سا الله إستيسكم بغو بيازنشو إنمو يتأمراتي وسيم كاو مسلماني تيما وچرشنك بردابانيا يه dođite na namaz, dođite na spas. I kao što je poznato, to je poziv kojim mujezin svaki dan samunare pozove muslimane u džamiju. Hayya ala salah, hayya ala falah. Pet puta sa munare mujezin svakog dana pozove muslimane da dođu na namaz u džamiju. I ezan je propisan od strane uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I vidimo da je u ezanu namaz nazvan felahom, to jest srećom i uspjehom i spasom. I zaista namazu pripada veliko mjesto u islamu. To je neprekidna veza između muslimana i njegovog gospodara uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I radi toga islam po bitnosti i vrijednosti dolazi odmah nakon tauhida, nakon svjedočenja da nema drugog Boga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed Allahov rob i poslanik. Kao što je došlo u mnogim hadithima i predajama od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kao predaje koji su zabilježili Buhari i Muslim u svojim sahihima od Abdullaha ibn Umara radijallahu anhuma da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao bunije l'islamu ala khams. Kaže, islam je sagrađen, zasnovan, uspostavljen na pet stubova, na pet temelja. Kaže, šehadetu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammedun Rasulullah. Kaže, svjedočenju da nema drugog Boga mimo Allaha i da je Muhammed Allahov rob i poslanik. Wa iqamis salah. I odmah nakon namaza spominje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavljanje namaza, uspostavljanje namaza. Nakon toga spominje wa itaiz zaka wal hadž wa savm ramadan. Kaže i udjeljivanje zekata i obavljanje hadža i post u mjesecu Ramazanu. Vidimo da je u ovoj predaji, ovom hadithu poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmah nakon dva svjedočenja s kojim čovjek ulazi u islam, spomenuo šta? Namaz. Što znači da je namaz najvrednije djelo kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala nakon toga da čovjek uđe u islam. I očito je ova dva šehadeta. Isto identično ovoj predaji, identična predaja, ovo je predaja koju su zabilježili Buhari i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je jednog dana čovjek došao Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a riječ je o Džibrilu alejhi selam, ali je došao u ljudskom liku. Pa kaže: "Ja Muhammed, akhbirni anil islam." Kaže: "O Muhammed, obavijesti me, reci mi šta je to islam." Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Šehadatu an tashhada la ilaha illa Allah wa anna Muhammeda rasulullah." Kaže da svjedočiš da nema drugog Boga mimo Allaha i da je Muhammed Allahov rob i poslanik. Wa tuqimu salah. Kaže i da obavljaš namaz. Pa do kraja kao i prethodni hadith. Vidimo znači ovim predajama kako je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem spomenuo namaz odmah na drugom mjestu nakon dva svjedočenja. Nakon dva svjedočenja. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što je došlo u hadisu Ibn Abbas radijallahu anhuma, koji su zabilježili Buhari i Muslim, kada je poslao Mu'aza ibn Džebela radijallahu anhu u Jemen pred kraj života
Znači, to je bio zadnji susret između poslanika sallallahu alaihi wasallam i Mu'adha ibn Jabala. Kaže mu poslanik sallallahu alaihi wasallam, innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab. Kaže, ti dolaziš, sada ideš kod naroda koji su ahlu kitabije, to jest židovi koji se nalazili u Jemenu. فَلْيَكُنْ أَوَّلْ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ وَأَنَّ مُحَمَّدَ رَسُولُ اللَّهِ. Kaže, pa neka bude prvo u što ćeš ih pozvat, svjedočenje da nema drugog Boga mimo Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik. U drugom rivajetu kod imama Buharije kaže, إِلَا أَنْ يُوَحِدُ اللَّهِ. Pozovi ih, neka bude prvo u što ćeš ih pozvati, da Allahu ispovjedaju jednoću. To jest, da Allaha samo obožavaju. U drugom rivajetu došlo, إِلَا أَنْ يَعْبُدُ اللَّهِ. Pozovi ih da obožavaju Allaha. Što znači da je to značenje dva šehadeta. Da se Allahu subhanahu wa ta'ala samo čini ibadet. Mimo ikog drugog, mimo njega subhanahu wa ta'ala. Kaže, fa inhum ata'uka lidhalik. Kaže, ako ti se pokore i odazovu ti se u ta dva šehadeta, ta dva svjedočenja, posvjedoče da nema drugog Boga mimo Allaha i da je Muhammed Allahu robi poslanik, kaže, فأخبرهم إلي فأعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة. كاجو بابيستي دايم يا الله نريديو يو أبابيزو ستافيو بيت نمازا سفاكو قدانا ينوش أتشي أبابيزو إيه سبيت نيفنيه نمازا. فإنهم أطاعوك لذلك كاجي أكو تي سأتم بوكري تو يست بوچنو كلانيات فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim. Kaže, onda ih obavijesti da im je Allah naredio da izdvajaju sadaku iz svog imetka, to je zekat koji se uzima od njihovih imućnih, od njihovih bogataša i dijeli njihovim siromasima. Dakle, u ovoj predaji vidimo kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučava Mu'adha ibn Jabala radijallahu anhu najbitnijim temeljima islama. U šta prvo da pozove ljude koji su nevjernici? Prvo u što će ih pozvati, u šta? Tauhid, da obožavaju Allaha, da mu ne čine širka. Nakon toga odmah po bitnosti i vrijednosti dolazi namaz, 5 dnevnih namaza. I obratite pažnju na ovaj redoslijed kada mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako ti se pokori u tome. To jest, nemoj ih odmah pozvati u sve ruknove islama. Nemoj ih pozvati odmah i da svjedoče i da klanjaju, da postije, da daju zekat. Zbog čega? Zato što im je zekat neispravan ako ne klanjaju. Post im je neispravan ako ne klanjaju. Hadž im je neispravan ako ne klanjaju. Što znači da je namaz osnova, polazište sa kojeg mora svaki musliman da krene. Jer bez toga nema se čemu nadat. Ako namaz ne uspostavi, nemoj ih pozivati u zekat. Nemoj ih pozivati u zekat, o Mu'adhe. Prvo nekak počnu klanjati. Ili ih pozove u dva šehadeta, ne posvjedoče, ne prihvate da ostave sve vidove širka, nemoj ih pozivati u namaz. Jer nemaju koristi od namaza ako čine Allahu širk. Isto tako nemaju koristi od zekata ako Allahu ne padaju na seždu. Što ukazuje na veliku bitnost i na veliki stepen namaza u islamu. Također, u hadithu kojeg zabilježili Buhari i Muslim, od Talhe ibn Ubejdillaha radijallahu anhu, kaže, prenosi Talhe ibn Ubejdillaha, kaže, jednog dana došao je čovjek iz nežda Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Kaže, yusma'u dawiyu sautihi wala nafqahu ma yaqul. Kaže, čujemo buku, znači urla, čuje se njegov glas, ali ne razumijemo šta govori. Kaže, sve dok nije prišao Allahov poslaniku sallallahu alaihi wasallam, iz daleka počeo da galami. Postavlja pitanja poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Beduin, pustinjak. Pa mu kaže, akhbirni anil islam. Kaže, obavijesti me o islamu. Šta je to islam? Allahu poslaniče. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, khamsu salawatin fi kulli yawmin wa layla. Kaže da klanjaš 5 namaza svakog dana i noću. Da klanjaš 5 namaza u svakom danu i noću. Pa kaže ovaj pustinjak, hel alejja gajruha. Kaže, da li sam obavezan nešto mimo toga? Kaže, la illa anta tawwa. Kaže, nisi obavezan osim da dobrovoljno klanjaš. Od sebe dobrovoljno. Vidimo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prvo što mu je spomenuo, šta?
Namaz. Namaz, 5 dnevnih namaza. Nakon toga ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio o zekatu, o postu. Pa je ovaj čovjek rekao: "Wallahi la azidu ala hada wala anqus." Kaže: "Tako mi Allaha, neću ništa više od ovog uraditi niti ću umanjiti dok što je mi spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem." I otišao je čovjek. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima koji su bili uz njega, koji su sjedili sa njim, kaže: "Aflaha in sadaq." Kaže: "Uspio je ako je istinu rekao. Ako ispuni to što je rekao, uspio je." U drugom rivajetu: "Dakhala al-jannata in sadaq." Ući će u džennet ako je istinu rekao. Ući će u džennet ako je istinu rekao. I draga braćo, namaz je stalna obaveza koja se nikad ne prekida, za razliku od ostalih ruknova. Kada napravimo komparaciju između ruknova islama, vidimo da je namaz jedini rukn, jedini ibadet koji nikad ne prekida, koji se nikad ne prekida. Post, čovjek je dužan da posti jedan mjesec u toku godine. Hadž, jednom u životu ako je u mogućnosti. Zekat, jednom godišnje ako je u mogućnosti. Namaz, svaki dan 5 puta. Svaki dan 5 puta. I ne samo to, nego je dužan da klanja namaz čak i ako je bolestan. Kao što je došlo u hadisu kod imama Buharija od Imrana ibn Husajna, koji se požalio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na bolest, pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Salli qa'iman." Kaže: "Klanjaj stojeći." "Fa in lam tastati' fa qa'idan aw fa jalisan." Kaže: "Ako nisi u mogućnosti da klanjaš stojeći, onda klanjaj sjedeći." "Fa in lam tastati' fa ala jamb." Ako nisi u stanju, onda klanjaj ležeći, klanjaj na boku. Znači, nikada namaz ne prestaje, nikada se namaz ne ostavlja. Čak na ratnom polju, na bojnom polju, Allah subhanahu wa ta'ala naredio je da se uspostavi namaz. I ne samo namaz da svako za sebe klanja, nego čak je kuranskim ajetima naređen namaz u džematu, koji je poznat kao salatul hauf, namaz u strahu. Ako nisi u stanju ni taj namaz da klanjaš, onda ćeš klanjati onako kako možeš. Ali namaz se nikad ne ostavlja. Namaz se nikad ne ostavlja. Nema tog razloga u šerijetu koji je prihvatljiv za ostavljanje namaza. Osim ako čovjek izgubi pamet, pa ne zna, nije svjestan šta se dešava, ili zaspi, ili zaboravi. Međutim, da je čovjek svjestan, da je svjestan namaskog vremena i da je musliman, dakle, zna da je obavezan da klanja i da ostavi namaz radi nekog razloga, kao posao, kao bolest, kao zauzetost trgovinom i slično tome, ili rat, ili strah, znači to ne dolazi u obzir. Namaz uvijek mora klanjati, onako kako je u mogućnosti. Allah nikog ne opterećuje preko njegove mogućnosti. Ali ako je u stanju da klanja u džami, dobro jest. Ako nije u stanju, ima opravdanje šerijatsko da ne klanja u džami, klanja kod kuće. Ako nije u stanju da klanja stojeći, klanja sjedeći. Ako nije u stanju da klanja sjedeći, klanja ležeći. Ako nije u stanju da klanja ležeći, klanja u mislima. Ali namaz klanja pokretima. Znači onako kako može. Čak neki učenjaci idu do te, kažu, prst će pomjerat. Kaže, ako nije u mogućnosti da kičmu svoj povije na ruku, kaže, dignut će prst i poviće prst na ruku. Iz pokornosti Allah subhanahu wa ta'ala. Iako ovo nema utemeljenja u vjerodostojnom sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali ukazuje nam ili upućuje nas na to da namaz se nikada se ne ostavlja. I Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu naređuje da čuvamo taj namaz. Hafidhu ala salavat. Čuvajte namaze. Was salatil usta. I srednji namaz, to jest ikindiju namaz. Uqumu lillahi qanitin. I pred Allahom subhanahu wa ta'ala skrušeno stojite. Kaže jalla šanu, kul inna salati, naređujući Muhammedu sallallahu alaihi sallam, kul inna salati, wa nusuki, wa mahjaja, wa mamati lillahi rabbil alamin. Kaže, reci, zaista moj namaz i moji obredi, moje prinošenje žrtve i moj život i moja smrt pripadaju kome? Lillahi rabbil alamin, Allahu gospodaru svih svjetova, la šarike leh, kojem niko nije ravan, nema sudruga. وَبِذَلِكَ umirt. To mi je naređeno. To je ono što mi je naređeno. Šta je prvo spomenuo Allah subhanahu wa ta'ala? Šta je prvo naredio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da obznani ljudima? قُلْ
inna salati, zaista je moj namaz. Na kraju kaže, وَبِذَلِكَ umir, to mi je naređeno. Namaz mi je naređen. Još jasnije od toga su riječi uzvišenog Allaha kada kaže فَصَلِّلِ رَبِّكَ, klanjaj svom gospodaru. Klanjaj, klanjaj svom gospodaru. I ajeti koji govore o namazu u Kur'anu su mnogi. Znači, neki učenjaci su, su spomenuli da se namaz u Kur'anu spominje na više od 100 puta. Više od 100 puta se namaz spominje. Više od 100 puta se namaz spominje, samo riječ namaz. A gdje su drugi ajeti u kojima se naređuje da se pada Allahu na seždu, da se pada Allahu na ruku, što također podrazumijeva namaz. I namaz je, draga braćo, odlika uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala prema, znači, počast i blagodat od strane uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala prema svojim robovima. I nije poseban, nije obaveza koja je posebna samo za ovaj ummet. Znači, namaz je bio propisan i prijašnjim poslanicima i prijašnjim ummetima, prijašnjim narodima. Kao što na to upućuju mnogi ajeti iz Kur'ana. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u kontekstu kada spominje prijašnje narode: "Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinu al-qayyim." Kaže, nije im bilo naređeno osim da illa liya'budu Allah, osim da Allaha obožavaju. "Wa yuqi illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, iskreno mu ispovijedajući vjeru. Hunafa'a, kao pravovjerni, oni koji su udaljeni od širka. وَيُقِيمُ الصَّلَةِ, i da obavljaju namaz. To jest, bio im je naređen namaz odmah nakon tauhida. I da daju zekat. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَ, to je prava i jedina ispravna vjera. Namaz. Kaže uzvišeni Allah, prenoseći dovu Ibrahima alaihi salam, kada je naselio svoju porodicu u Mekki, قال ربنا اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاه كاجي غسبدار اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع كاجي زايست سميا نسليو свою челяд у долини у којој не рађају плодови у којој се ништа не сије код твог светог храма код Кабе liyuqimu salah, da bi namaz obavljali. I onda Ibrahim a.s. dovi Allahu subhanahu wa ta'ala i traži od njega da učini srca ljudi da žude ka tom mjestu i da sa sobom donesu i obskrbu i ono što je neophodno za život na takvom mjestu u kojem ne rađaju plodovi. Pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala uslišao njegovu dovu. Kaže, kada spominje nekolicinu poslanika u suri Merjem, kaže, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا. Kaže, nakon njih, nakon tih poslanika i oni koji su njih slijedili, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ, njih naslijedi generacija koja šta? أَضَعُوا الصَّلَاةَ, koji su ostavili namaz, izgubili namaz i slijedili strasti. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا, takvi će se naseliti u gaju. A gaji, kao što se prenosi od nekih ashaba Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su protumačili, je dolina u džehennemu. A neki kažu rijeka u džehennemu. Rijeka u džehennemu. Zbog čega će biti u toj dolini džehennemskoj? Ili zbog čega će biti u takvoj rijeci? Zato što su أضاعوا الصلاة. Zato što su أضاعوا الصلاة, ostavili namaz. Kažu neki mufesiri, kaže, oni nisu ostavili namaz, nego su, kaže, odgađali namaz dok ne izađe njegovo propisano vrijeme. Odgađali namaz dok ne izađe njegovo propisano vrijeme. Dobro, šta onda reći za one koji nikako ne klanjaju? Šta reći za one koji nikako ne klanjaju? Ako će ovi naselit džehennemsku dolinu samo zato što su odgađali namaze van njihovih vremena, šta onda reći za ono koji nikako ne zna za namaz, nikada Allahu ne pada na seždu, nema veze sa namazom. I kaže uzvišeni
Allah o Yunusu alayhi salam kaže falawla annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Kaže da nije bio od onih koji od musabbiha, od onih koji slave uzvišenog Allaha. Kaže ostao bi u stomaku kita, ostao bi u njegovoj utrobi sve do dana kada budu proživljeni. Kaže Ibn Abbas, kao što spominju mufessiri, kao što prenosi imam Muhammed ibn Nasr al-Marwazi u svom djelu Ta'zimu Qadri Salah, kaže, prenosi od Ibn Abbas radijallahu anhuma da je rekao falawla annahu kana min al-musallin. Kaže da nije bio od onih koji klanjaju, to jest klanjao je u utrobi kita. Predao se u namaz. Pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala radi namaza izbavio. Izbavio iz te nedaće. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala o Šuajbu alaihi salam, prenosi reči Šuajbovog naroda kada se obraćaju Šuajbu. Kalu ja Šuajbu, a salatuka ta'muruka an natruka ma ja'budu aba'una au an naf'ala fi amwalina ma... Kaže, o Šuajbe, zar namaz tvoj nas, zar nam tvoj namaz naređuje da ostavimo ono što obožavaju naši očevi, naši djedovi? Ili da zabranjuje nam, da nam određuje šta ćemo mi raditi sa svojim imetkom? To jest, Šuajb a.s. pozivao ih u namaz. Pozivao ih je u namaz. Bio je prepoznatljiv po namazu. Znali su da je to, znači znali su od Šuajba šta mu prvo prigovaraju. Taj tvoj namaz, ako ga mi počnemo klanjati, onda moramo ostaviti naše lažne bogove, moramo na poseban način, gdje ne možemo raditi sa svog imetka šta god hoćemo, ne možemo ga trošiti ono što je zabranjeno. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala o Musa'u alaihi salam, فَاسْتَمِعْ لِمَا يُوحَا. Kaže, slušaj, dobro slušaj ono što ti se objavljuje. إِنَّنِي أَنَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَ فَعْبُدْنِي وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي. Kaže, zaista sam ja Allah. لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَ, nema drugog Boga mimo mene. فَعْبُدْنِي, kaže, meni čini ibadet, samo mene obožavaj. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي. I kaže, obavljaj namaz da bi ti bio na spomen, da bi me se sjećao, da me ne bi zaboravio. Aqim salata li dhikri. Naređuje Allah Musa'u, aqim salata li dhikri. Uspostavi namaz, klanjaj namaz da bi ti uvijek bio na umu, da me ne bi zaboravio. Jer namaz je veza između Allaha i njegovih stvorenja. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala prenoseći riječi Isa alaihi salam. Kala inni, kada je progovorio Isa alaihi salam u Bešici, kale inni abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabija. Kaže, ja sam zaista Allahov rob koji dao mi je knjigu. Wa ja'alani nabija. Kaže, učinio me vjerovjesnikom. Inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabija. Wa ja'alani mubarakan aynama kunt. Kaže, učinio me blagoslovljenim gdje god se pojavio, gdje god bio. Wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Kaže, naredio mi je, oporučio mi je da klanjam namaz i da dajem zekat dok god sam živ, do smrti. Znači vidimo, svi Allahovi poslanici, znači kroz kuranske ajete možemo da vidimo da im je bio naređen namaz. Da je namaz bio njihovo znači djelo koje je bio sastavni dio njihovog života. Namaz. Namaz. I namaz je najvrednije djelo kao što smo spomenuli kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala nakon tauhida. I na to upućuju mnogi dokaze iz Kur'ana i sunneta. Znači kada bi sada ovdje samo spominjali dokaze koji na to upućuju, trebalo bi nam ne jedno kratko predavanje, nego stotine dugih predavanja. Uzmite samo za primjer nekoliko ajeta kuranskih, nekoliko hadisa Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Walladina hum ala salawatihim yuhafizun. Ulaika humul warithun alladina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun." Kaže, oni koji čuvaju svoje namaze, oni će naslijediti firdaus, yarithuna al-firdaus, u kojem će vječno ostati. A Firdevs je najveći stepen u džennetu. Šta je sebeb njihovog
ulaska u Firdaus, u najveći stepen dženneta, šta? Čuvanje namaza, vođenje brige o namazu. Kaže u drugom sličnom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala, وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ أُولَٰئِكَ فِي جَنَّاتٍ مُكْرَمُونَ. Kaže, oni koji budu svoj namaz čuvali, takvi će biti počašćeni u džennetu. Takvi će biti počašćeni u džennetu. Kaže جل شأنه رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Kaže, ljudi, muškarci koji ne odvraća kupoprodaja, trgovina, ne odvraća ih od spominjanja Allaha i klanjanja namaza i davanja zekata. يَخَافُونَ يَوْمًا تَتَقَلَّبُ فِيهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ. Zbog čega klanjaju? Zbog čega spominju Allaha? Zato što se boje dana kada će se okrećati, تَتَقَلَّبُ فِيهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ, kada će se srca i pogledi i straha okrećati na sve strane. Ne znaš odakle ti dolazi patnja i odakle ti dolazi strah. Ne znaš kako da se spasiš. Oni se tog dana boje i zato klanjaju namaz. لِيَجْزِيَهُمُ اللَّهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا, da bi ih Allah nagradio za ono najbolje što su radili. وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِ, i da im poveća i svoje blagodati. وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابِ, Allah daje svoju obskrbu kome hoće bez računa. Bileže Buhari i Muslim od Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu anhu da je upitao Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, أي العمل أحب إلى الله؟ Kaže, o Allahu poslaniće, koje djelo je najdraže uzvišenom Allahu? U drugom rivajetu kod Muslima kaže, أي العمل أفضل؟ Koje djelo je najvrijednije? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta? As-salatu ala waqtiha. Kaže, namaz na vrijeme. Namaz obavljen u njegovo propisano vrijeme. To je najdraže djelo kod uzvišenog Allaha. Reči poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U drugom rivajetu koji ima slabost u lancu prenosilaca, kojeg zabilježi Imam Ahmed u Musnedu od Abdullaha ibn Amra ibn al-Asa, prenosi se da je čovjek došao poslaniku sallallahu alaihi wa sallam pa ga pita, o Allahu poslaniće, koje je djelo najdraže kod uzvišenog Allaha, koje je djelo najbolje kod uzvišenog Allaha? Pa mu kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, as-salah, namaz. Kaže, koje je djelo najdraže kod uzvišenog Allaha? Kaže, as-salah, namaz. Pa ga treći put pita, koje djelo je najdraže kod uzvišenog Allaha? Kaže, as-sala, namaz. Namaz. I bilježi Imam Ibn Mađe u svom sunenu od Thawbana radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, istaqimu velen tuhsu. Kaže, pokušajte da budete u potpunosti ispravni, ali nećete moći u potpunosti da budete. Wa'lamu, kaže, i znajte, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah, znajte da je najbolje vaše djelo namaz, da je najbolje vaše djelo namaz. Wala yuhafizu ala al-wudu illa mu'min, abdest ne čuva osim onaj ko je mu'min. I bileži Buhari Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu da je neki čovjek došao, također pustinjak, došao poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, pa ga pita, ja Rasulallah, dullani ala amalin, iza amiltuhu dakhaltu l'jannah. Kaže, o Allahu poslaniće, obavijesti me, uputi me na dijelo koje, ako budem radio, ući ću u džennet. Pa mu kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ta'budu Allah, la tušriku bihi šeha, obožavaj Allaha, nemoj učiniti širka. Wa tuqimu salata al-maktuba, kaže, i klanjaj propisani namaz. Wa tuaddi az-zakata al-mafruda, i kaže, udjeluj obavezni zekat. Wa tasum Ramadan, i posti Ramazan. Kaže ovaj čovjek, walladhi nafsi bi yadihi la azidu ala hada, kaže, tako mi uzviš, tako mi onog u čijoj ruci moja duša, neću ništa mimo ovog uraditi. Pa kada je, kaže, zatim je čovjek otišao.
A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ashabima: "Men sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli al-jannati falyanzur ila hada." Kaže onaj kome je drago da vidi čovjeka koji je dženetlija, čovjeka od onih koji će ući u džennet, neka pogleda ovog čovjeka. Neka pogleda ovog čovjeka. Čime je zaradio džennet? Ibadetom, klonjenjem širka, obavljanjem namaza, davanjem zekata i postom u mjesecu Ramazana. Kaže: "Men sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli al-jannati falyanzur ila hada." Kome je drago da vidi čovjeka koji je dženetlija, neka pogleda ovog čovjeka. Prvo što mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oporučio nakon tauhida, nakon ibadeta, je šta? Namaz. Namaz. I namaz je, draga braćo, svjetlo na sudnjem danu, kao što je zabilježio ima Muslim u svom sahihu od Ebu Malika al-Ešarija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Was salatu nur." Kaže, namaz je svjetlo. Čovjeku će da svijetli na sudnjem danu u tamama, kada bude se bojao, kada bude u strahu, kada bude čekao obračun, namaz će da mu svijetli. I namaz je stub islama, kao što je došlo u hadithu kojeg su zabilježili imam Ahmed i Tirmidhi i drugi, od Mu'adha ibn Djebela radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ra'sul islami, ra'sul amri al-islamu wa amuduhu salah." Kaže, glavno u svemu je islam. Glavnica svega je islam, kaže. A njegov stup islama je namaz. A građevina koju se sruši stup, šta biva sa građevine? Ruši se i građevina. Od vrijednosti namaza jeste i to da je namaz uzrokom brisanja grijeha. Da je namaz sebe brisanja grijeha. Pa na to upućuju mnoge predaje od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Primjer toga je hadith koji zabilježi Buhari i Muslim od Ibnu Mas'uda radijallahu anhu, da je jednog dana došao čovjek Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i požalio mu se, kaže: "O Allahov poslaniče, imao sam susret sa ženom, uradio sam sve sa njom osim zinaluka, osim bluda." Kaže: "Izvrši nadavnom Allahovu kaznu, izvrši nadavnom šerijatsku mjeru, kaznenu mjeru. Ako zaslužuje kamenovanje, kamenuj me. Ako zaslužuje bičevanje, bičuj me." Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ništa rekao. Zatim je ovaj čovjek otišao. Pa je poslao poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekoga da ga vrati, da ga dovede. I onda je objavljen ajet poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "Wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl, innal hasanati yudhibna as-sayyi'at. Dhalika dhikra lidh-dhakirin." Kaže: "Klanjaj namaz početkom i krajem dana i u prvim satima noći. Innal hasanat," kaže nakon, "zaista dobra djela potiskuju loša." Zaista dobra djela potiskuju loša. U drugom rivajetu se spominje da ga je pitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Jesi li klanjao sa nama ovaj namaz?" Kaže: "Jesam." Onda mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio ovaj ajet: "Zaista dobra djela potiskuju loša. Allah ti je oprostio radi namaza tvoj grih." Pazite, čovjek je uradio, znači imao ljubavni kontakt sa ženom koja mu nije supruga, koja mu je zabranjena. I uradio je sve osim zinaluka. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ako si klanjao sa nama ovaj namaz," kaže, "dobra djela potiskuju loša." Pa kaže čovjek: "Je li ovo posebno samo meni? Je li se ovaj ajet samo odnosi i na mene?" Kaže: Bel li ummeti am. Kaže: "Ne, nego cijelom mom ummetu." Kogod se nađe u takvoj situaciji da učini grijeh i klanja i obavi namaz, Allah subhanahu wa ta'ala radi namaza mu briše grijehe. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadithu koji je zabilježio imam Muslim od Ebu Hurere radijallahu: "As-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan
mukaffiratun ma bainahunna idha ijtuniba al-kaba'ir. Kaže, pet dnevnih namaza i džuma do džume i ramazan do ramazana brišu grijehe počinjene između toga ako se čovjek kloni velikih grijeha. Ako se čovjek kloni velikih grijeha. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio ima Muslim od Abu Hurere radijallahu anhu, kaže: "Ela adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat." Želite li da vas uputim na to čime Allah briše grijehe i uzdiže deređe čovjeku? Qalu bala ya Rasulullah, kaže hoćemo Allahu poslanice. Kale isbagu al-wudu'i ala al-makari, kaže uzimanje abdesta kada je to teško, kada je hladnoća ili kada je vruća voda ili kada je čovjek ustane i zasnaj. Znači onda kada je čovjeku teško, osjeća poteškoću uzimanju abdesta, kaže to briše grijehe. Kaže wa kathratu al-khuta ila al-masajid, i mnoštvo koraka na putu do mesdžida, do džamije. Wa intidaru salati ba'da as-salah, kaže i iščekivanje namaza nakon namaza. Fadhalikum ribat, fadhalikum ribat. To vam je kao ribat, kao straža na Allahovom putu. To vam je kao straža na Allahovom putu. Šta reći, draga braćo, za ono koji nikako ne abdesti? Šta reći za ono koji nikako ne klanja? Koji ne iščekuje namaz do namaza? Kakav je život tog čovjeka? Na koji način da se on očisti od grijeha? Kako može uopšte živjeti? Kako može jest? Kako može ići na posao? Kako može studirat? Čovjek koji nekako ne klanja. Na koji... Innakum tuhti'una bil lejli wan nahar, kaže Allah. Ti, vi griješite i danju i noću. Ko? Muslimani. Šta je reza ono koji ne želi da primjenjuje vjeru? Šta je reći za ono koji ne zna uopšte za abdest? Koji ne zna za namaz? Kako će njemu grijesi biti oprošten? Čovjek u toku dana, samo Allah zna koliko griha učini. I da nema namaza, šta bi bilo sa nas? Šta bi bilo sa nas da nema namaza? Šta reći za ono koji ne zna uopšte za namaz? Koji ne zna za namaz? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem također hadis od Abu Hurere koji zabilježili Buhari i Muslim, kaže: "Ara'aytum law kana bi babi ahadikum nahran yaghtasilu fihi kull yawm khamsan." Kaže, šta vi kažete o čovjeku pred čijim vratima se nalazi rijeka u kojoj se kupa svaki dan pet puta? Ma taquluna yubqi min daranihi? Kaže, šta će ostaviti od nečistoće na njemu? Znači, da li će išta ostati od prljavštine i nečistoće na njemu ako se pet puta okupa u čistoj rijeci? Pa kažu ashabi, ma yubqi min daranihi še? Kaže, neće ništa od prljavštine ostaviti na njemu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, fadhalika mathalu salawati al-khams. To je primjer pet dnevnih namaza. Yamhu Allahu bihi al-khataya. Allah time briše grijehe. Allah time briše grijehe. Allah subhanahu wa ta'ala grijehe briše namazima. Namazima briše grijehe. I onaj, draga braćo, koji ne klanja, takav je izgubio i dunjaluk i ahiret, osim ako se pokaje. Osim ako se pokaje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Teško se onima koji klanjaju, koji su nemarni prema svom namazu. Ha? Koji, kako kažu neki mufesiri, odgađaju namaze iz propisanog vremena. Klanjaju namaze sa zakašnjenjem. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, teško se njima. Dobro, šta reći za onog koji nikako ne klanja? Šta reći za onog koji nikako ne klanja? Ako Allah prijeti onom koji je nemaran prema svom namazu, šta reći za onog koji nikako ne klanja? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, waylun yawma idhin lil mukaththibin." Kada im se kaže padnite Allahu na ruku, klanjajte namaz. La yarka'un, ne klanjaju. Ne padaju Allahu na sežnju. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. Teško se tog dana onima koji su poricali. Teško se tog dana onima koji su poricali. Kada uđu stanovnici dženneta u džennet, raspravljat će o onima koji su nevjernici, koji nisu našli u džennetu. Pa će im postaviti pitanje: مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَرَ. Šta vas je dovelo u vatru? Šta vas je dovelo u vatru? Šta je sebeb toga što niste sa nama u džennetu? Pa kažu:
Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum min al-musallin. Šta vas je dovelo u sekar, u vatru, u džehennem? Kaže, nismo bili od onih koji klanjaju. Nismo bili od onih koji klanjaju. Prvo što, čime će se požaliti i što će spomenuti kao uzrok njihove nesreće i patnje u džehennemu i vatri, što nisu bili od onih koji klanjaju. Lem neku minel musalni, nismo bili od onih koji klanjaju Allahu. Fela saddaqa wala salla walakin kedzaba wa tawalla. Kaže, nije potvrđivao istinu, nije vjerovao, niti je klanjao. Walakin kezzebe, nego je utjerivao u laž, negirao, vatevalla i odlazio. Thumme zahebe ila ahlihi yatamatta. Otišao oholo svojoj porodici. Pa kaže, eula leke fa eula, eula leke fa eula. Teško se tebi, teško se tebi. Fela saddaqa, wala salla. Nije potvrđivao istinu, niti je klanjao. Walakin, suprotno tome šta? Kezzebe, utjerivao ulaž, vatavalla i okrećao leđa. Nije dolazio na namaz. Nije padao Allahu na seždu, nego kada ga drugi pozovu, hajdi ti klanjaj sa nama, hajdi ti sa nama u džamiju. Tavalla, okrene svoja leđa. Okrene svoja leđa i ode na drugo mjesto. Ne želi u džamiju. Ne želi da Allahu padne na seždu. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u drugom ajetu, وَاَقِيمُ الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. I klanjajte namaz, uspostavite namaz, nemojte biti od mnogobožaca, nemojte biti od mušrika, kao što ćemo vidjeti u hadithu koji će biti naknadno spomenut. Prijetnju veliku onom koji se nemarno odnosi prema namazu. Da to je poslanik sallallahu alaihi wasallam nazvao širkom, mnogobožstvom ili kufrom, nevjerstvom. وَاَقِيمُ الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Kaže, i klanjajte namaz, obavljajte namaz i nemojte biti od mušrika. I kaže, Allah subhanahu wa ta'ala, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَعُوا الصَّلَةَ. Kaže, nakon ajetu kojeg smo prethodno spomenuli, فَخَلَفَ مِنْ, njih naslediše dobre prethodnike od poslanika i njihovi sledbenika, naslijedi ih druga generacija, potomci njihovi, eda'u salah, koji su ostavili namaz, izgubili namaz, vatteba'u šehavat, i slijedili strasti, fasaufa ilqavna gajja illa men tab. I takvi će biti u džehendemu, u džehendemskoj dolini ili u džehendemskoj rijeci koja se zove gaj, kaže, osim oni koji se pokaju. Osim oni koji se pokaju. I rekli smo da neki mufesiri kažu da se ovaj ajet odnosi na one koji odgađaju namaz mimo propisanog vremena. Šta reći za onog koji nikako ne klanja? Šta reći za osobu koja nikako ne klanja? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala dalje, فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. Kaže, pa ako se pokaju, kada govori o odnosu prema mnogobožcima, kada se završe sveti mjeseci, pa govori Allah subhanahu wa ta'ala, spominje propise o ratovanju između muslimana i mnogobožaca, kaže, fa in tabu, pa ako se pokaju, wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi din, kaže, ako se pokaju i počnu klanjati namaz i davati zekat, onda su vaša braća u vjeri. Iz čega se razumiju, ako odbiju da klanjaju, ako ne daju zekat, da nisu naša braća u vjeri. Da nisu naša braća u vjeri. Nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva toga. Bileže Imam Ahmed, Ebu Davud, Tirmidhi ibn Mađe, Nesaji i drugi, od Ebu Hureri radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, awalu ma yuhasabu bihi l'abdu jevma l'qiyamati min amalihi salatuhu. Prvo za što će čovjek biti pitan i za što će polagati račun od svojih dijela na sudnjem danu je njegov namaz. Fa in saluhat faqad anđaha wa aflah. Kaže, ako njegov namaz bude dobar i ispravan, uspio je i spasio je se. Wa in fesedet, faqad khaba wa khasir. Kaže, ako njegov namaz ne bude ispravan, kaže, takav je propao i izgubljen je. Ko? Onaj ko dođe na sudnji dan i klanjao je namaz. Klanjao je namaz. Međutim, njegov namaz nije bio baš dobar. Nije bio mu namaz ispravan. Kaže, faqad khaba wa khasir, takav je izgubljen i takav je propao. Šta reći za onog koji nikako nije, kako će taj
čovjek položiti račun na sudnjem danu, koji nikako ne klanja. Prvo za što će čovjek biti pitan na sudnjem danu i za što će biti obračunat i za što će polagati račun je namaz. Pa ako mu bude namaz dobar, kaže spasio se i uspio je. Ako mu ne bude namaz dobar, propao je, izgubljen je. Kaže, pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ako mu bude namaz krnjav, manjkav, kaže, vidite da li moj rob ima dobrovoljnih namaza. Kaže, pa ako ima dobrovoljnih namaza, upotpunite mu te praznine i manjkavosti u obaveznim namazima sa dobrovoljnim namazima i na filama. Šta reći za ono koji nikako ne klanja? Nema na fila nikako. Nema nikako na fila. Poslušajte sljedeći hadis koji je zabilježio imam Ahmed u Musnedu, Ibn Hibban i drugi. Od Abdullaha ibn Amra ibn al-Asa radijallahu anhuma. I ovo dobro neka poslušaju oni koji su nemari prema namazu. Nadam se da će ove riječi doći do onih koji su nemari namazu, koji se još uvijek dvoume, koji ne klanjaju, koji gledaju druge dok klanjaju, oni sjede. Dobro se zapitajte u kojem safu stojite. Dobro se zapitajte kako ćete položiti račun na sudnjem danu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu, kaže jednog dana je Abdullah ibn Amr, kaže jednog dana je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo namaz. Pa kaže men hafaza alejha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm al-qiyamah. Kaže onaj ko bude čuvao namaz, ko bude klanjao, to će mu biti svjetlo i dokaz i spas na sudnjem danu. وَمَنْ لَمْ يُحَافِظْ عَلَيْهَا. A onaj ko ne bude čuvao namaz, ko ne bude klanjao, لَمْ تَكُنْ لَهُ نُورًا وَلَا بُرْهَانًا وَلَا نَجَاتًا. Takav neće imati ni svjetlo, ni dokaz, ni spas na sudnjem danu. وَكَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَا قَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَأُبَيِّ بْنُ خَلَفٍ. I na sudnjem danu će biti proživljen sa Karunom i Faraonom i Hamanom, koje je Allah subhanahu wa ta'ala utjerao u zemlju ili neki od njih je potopio. I Ubejom ibn Halefom, kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao faraonom ovog ummeta. Sa takvim ljudima će onaj koji ne bude klanjao proživljen biti na sudnjem danu. Na sudnjem danu će biti proživljen sa Karunom i Faraonom i sa Hamanom i sa Ubejom ibn Halefom. Neka se zapita onaj koji ne klanja sa kime će biti proživljen na sudnjem danu. I neka se zapita da li je to radi čega odgađaš namaz ili ostavljaš namaz, da li je to vrijedno ovakve kazne na sudnjem danu. Da li je to vrijedno ovakve kazne, da li je to vrijedno vječne patnje u džehennemu da nas Allah sačuva. Zapitaj se da li imaš izgleda, da li imaš nade na sudnjem danu kada dođeš, kada drugi dođu sa namazom, a ti si došao sa nulom. Došao si sa ogovaranjem, došao si sa bludom, došao si sa alkoholom, došao si sa krađom, dok su drugi došli sa namazom. Ako vjeruješ u Allaha, ako vjeruješ u Boga, zapitaj se. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadithu koji je zabilježio ima Muslim od Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma, kaže inna bejna al-abdi wa bejna al-kufri wa shirki tarku salah. Zaista je između roba i kufra, nevjerstva i širka, to da ostavi namaz. To je krajnja granica, osnova. Kada ostaviš namaz, rastao si se sa svojom vjerom. Zapitaj se. Zaista je između roba, između kufra i širka, to je ta granica, namaz. Ako ostaviš namaz, ušao si, prešao si na drugu stranu. I bilježe imam Ahmed, Nesai, Ibn Maže i drugi, Tirmidi i drugi, u hadisu čiji je lanac prenosilaca vjerodostojan, od Burejde ibn Husayba radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao Al-ahdu alladhi bejnana wa bejnahum us-salah. فَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ كَفَرْ. Kaže, ugovor između nas i njih, to jest licemjera, munafika, je namaz, pa onaj ko ostavi namaz, takav je počinio nevjerstvo. Znači, licemjeri, dok su sa nama, dok klanjaju, imaju propise muslimana.
licemjeri. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala onima: "Wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas." Kada ustanu da klanjaju, ustaju lijeno, pretvaraju se pred ljudima. "Wala yadhkuruna Allaha illa qad" i ne spominju Allaha osim malo. Licemjeri. Šta reći za onog koji nikako ne klanja, nikako ne ustaje? Znači, licemjeri lijeno ustajali, pa je Allah nazvao licemjerima i ne spominju Allaha, pretvaraju se pred ljudima. A onaj koji nikako i ne pretvara se pred ljudima. Ne pretvara se pred ljudima. Kaže poslanik, ugovor između nas i takvih licemjera, ovi koji se pretvaraju, dok klanjaju od nas. Znači, imaju iste propise kao i muslimani. Znači, nećemo ih uhoditi, ako umru, klanjat ćemo im i dženazu, naslijed će i njihove porodice, ukopat ćemo ih u muslimanska. Kaže, ugovor između nas i njih je namaz. To je, znači, ako ostave namaz, kaže, فَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ كَفَرَ. Onaj ko ostave namaz, takav je, više nije licemjer, takav je ušao u drugu kategoriju, a to su nevjernici danas, Allah sačuva. Bileži imam Tirmidhi u svoje džamije od Abdullaha ibn Šakika al-Uqailija rahimahullah, koji prenosi i kaže, znači jedan od tabi'ina, generacija koja je došla nakon ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun gajra salah. Kaže ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam nisu smatrali da je ostavljanje jednog dijela nevjerstvo osim namaza. Ovdje, znači, ovaj tabi'in, ovaj učenjak prenosi konsenzus ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Nisu smatrali da jedno dijelo čovjeka ako ostavi da će ga to izvesti iz islama, da će počiniti nevjerstvo osim namaza. Onaj ko ne klanja, veliki je grešnik, zaslužuje prijekor, znači može zaslužiti Allahovo prokletstvo ili kaznu. Onaj koji ne posti, znači izložen je Allahovom prokletstvu, ali je i dalje muslim. Onaj koji ne dadne zekat, grešan je pred Allahom, zaslužuje ukor, zaslužuje prijekor, ali i dalje je muslim. Onaj ko ostavi hađ, ne ode na hađa u mogućnosti, je veliki je grešnik, ali i dalje je muslim. Koje god djelo da spomeniš, ako čovjek ostali od onoga što mu je naređeno, nije počinio nevjerstvo. Kaže, osim namaza. Namaz ako ostaviš, to ima već drugi propis. To je onda već drugačiji propis. I prenosi, ima Muhammed ibn Nasr al-Marwazi, u svom dijelu ta'zimu qadri sala, vjerodostojnim lancem prenoslaca od Mujahida ibn Džebra, učenika od ibn Abbas radijallahu anhu, poznatog učenika i mufessira, kaže, upitao sam Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhu, kaže, šta je to u vašem vremenu, u vremenu ashaba, šta je to razdvajalo, koje je to dijelo koje je razdvajalo između imana i kufra, između vjerovanja i nevjerovanja? Pa kaže, Džabir radijallahu anhu, as-salah, kaže, namaz. To je razdvajalo između imana i kufra, između vjerovanja i nevjerstva. Za vrijeme ashaba to je razdvajalo čovjeka između vjerovanja i nevjerovanja. Ako klanja, vjernik, ako ne klanja, nevjernik. I bilježi također Muhammed ibn Nasr u spomenutom dijelu vjerodostojnim lancem prenoslaca putem Hammada ibn Zejda od Ejuba ibn Tamime Sahtijanija, kaže, ovaj jedan od najpoznatijih i najučenijih tabi'ina, Ejuba Sahtijani, poznati pobožnjak i učenjak, kaže, terku salati kufrun la nehtelifu fi. Kaže, ostavljanje namaza je nevjerstvo, kaže, mi se oko toga ne razilazimo. To, oko toga nema dileme među nama. Među kim? Među njegovom generacijom. Među onima koje on sreo od učenjaka, od tabi'ina, od ashaba i tako dalje. Draga braćo, onaj koji ne klanja, takav puno gubi na dunjaluku i na ahiretu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadis od Junduba koji je zabilježen u Muslimu sahihu, kaže, man salla subha fa huwa fi zimmatillah. Onaj ko klanja sabah namaz, takav je pod Allahovom zaštitom. Onaj ko ne klanja, takav gubi Allahovu zaštitu. Onaj ko klanja sabah je pod Allahovom zaštitom. Šta reći za onog koji klanja sve namaze? Šta reći za onog koji klanja sve namaze? A šta reći tek za onog koji nikako ne klanja? Po čijom je on zaštitom? Ko će njega štititi? Allah subhanahu wa ta'ala neće.
Onaj ko klanja sabah, on je pod Allahovom zaštitom. Onaj koji ne klanja, neće imati tu Allahovu zaštitu posebnu. I bilježi imam Buhari od Burejde radijallahu anhu da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: Man taraka salata al-asri faqad habita amalu. Kaže, onaj ko ostavi ikindiju namaz, takvom su djela propala. Onaj ko ostavi ikindiju namaz, takvom su djela propala. Šta reći za ono koji ostavlja sve namaze? Onaj ko ostavi, klanja čovjek sve namaze i ostavi jednom ikindiju namaz, propala su mu djela tog dana. Propala su mu djela tog dana. Šta reći za ono koji ne klanja ni sabah, ni podne, ni ikindiju, ni akšam, ni jaciju? Nikako ne klanja. Nikako ne klanja. I u hadithu od Ibn Umara radijallahu anhu kod Buhari i Muslima kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Allazi tafutu salatu al-asr fa ka'annama wutira ahlihi wa mala." Kaže, onaj koga prođe ikindija namaz, takav kao da je izgubio porodicu i metak. Zamislite, draga braćo, vratiš se kući, izađeš na posao, izađeš u školu, izađeš na druženje i vratiš se kući, nađeš da nemaš više ni kuće, ni porodice, sve ti izgorilo, sve ti je poplavljeno. Kakav ima osjećaj? Kakvom je stanju bio? Kaže poslanik, onaj koga prođe namaz ikindija, kao da je izgubio i svoj metak i svoju porodicu. Šta reći za onog koga pođe i sabah, i pone, i kindija, i nikada Allah ne pada na seždu? U kakvom je stanju taj čovjek? Nije ni svjestan koliko gubi i koliko mu je stanje alarmantno i teško i zabrinjavajuće. Zabrinjavajuće. Kaže, ili prenosi ima Muslim od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu anhu da je rekao, dakle, ne kao hadis poslanika, ne kao riječ Abdullah ibn Mas'uda: Man sarrahu an yalqa Allaha gadan musliman fal yuhafiz ala haulai salavat haythu yunada bihin. Kaže, onaj kome je drago da sutra se sretne sa uzvišenim Allahom, to jest na sudnjem danu, da sretne uzvišenog Allaha kao musliman, neka čuva ove namaze kada bude pozvan na njih. Neka čuva ove namaze kada bude pozvan na njih. I bilježi Ibn Abi Šejbe u svom Musannefu da je Ibn Mas'ud bio upitan: Ayyu darajatil a'mali afdal? Kaže, koji su stepeni dobrih djela, koji je stepen dobrih djela najuzvišeniji? Pa mu kaže Ibn Mas'ud, kaže: As-salah. Kaže, namaz. وَمَنْ لَمْ يُصَلِّ فَلَا دِينَ لَهُ. Kaže, onaj ko ne klanja, takav nema vjeri. Takav se s vjerom rastao. Onaj ko ne klanja, takav se s vjerom rastao. Kaže, bilježi Ibn Sa'ad u svom djelu At-Tabaqatul Kubra da je Ibn Abbas, plemeniti ashab Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam, razbolio se, znači, prije nego što je oslijepio, imao je bolest u očima, pa su došli doktori da mu ponude lijek. Traže da dovedu nekog od doktora da pokuša izliječiti svoje oči. Pa su mu rekli da oni imaju lijek za njegove oči, za bolest koja ga je snašla, međutim, mora im obećati da 5 dana neće klanjati namaz. To jest da ne smije ne smije padati na seždu, ne smije padati na ruku, ne smije, znači, pomjerati svoju glavu i spuštati je dole. Pa kaže Ibn Abbas: La wallahi, ne tako mi Allaha. Wala rak'atan wahide. Kaže, neću ostaviti ni jedan rekat. Kaže, inni hudithtu anna man taraka salatan wahidatan mutaammidan yalqa Allaha wa huwa alayhi ghadban. Kaže, jer sam ja obaviješten da onaj ko ostavi samo jedan namaz, ko ostavi namjerno samo jedan namaz, da će se sutra sresti sa uzvišenim Allahom, a Allah je srdit na njega. Allah je srdit na njega. Šta reći za ono koji nikako, koji ne klanja ni sabah, ni podne, ni kindiju, ni akšam, ni jaciju, nikako, ni džumu, ništa ne pada Allahu na seždu. Onaj ko ostavi jedan namaz,
kada dođe pred Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah će biti na njega srdit. Šta reći za onog kojem je ostavljanje namaza običaj, koji u osnovi ne zna klanjati, ne zna za abdest, ne zna za seždu? Šta reći za takvu osobu? I ostavljanje namaza, draga braćo, to je znači, kao što smo vidjeli iz ovih ajeta, iz predaja od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ostavljanje namaza je jedan od najvećih grijeha kod uzvišenog Allaha. Jedan od najvećih grijeha kod uzvišenog Allaha. I Imam Ibn al-Qayyim al-Džauzi, poznati učenjak, spominje u svom dijelu Kitabu Salah, prenosi na samom uvodu, u samom uvodu ovog dijela, prenosi konsenzus muslimana, ne islamski učenjaka, konsenzus muslimana, a velika je razlika između konsenzusa muslimana i islamski učenjaka. Kada kaže konsenzus muslimana, u to ubraja i one koji su učenjaci, one koji nisu učenjaci, zemljoradnike, trgovce. Znači, kaže muslimani se ne razilaze. La ihtelifu muslimun. Kaže muslimani se ne razilaze. Anna tarka salati al-mafruda. Kaže da je ostavljanje obaveznog namaza. Ostavljanje jednog obaveznog namaza. Amden, namjerno. Min a'zami dhunub. Da je to od najvećih grijeha. Znači, ne razilaze se, kaže Ibn al-Qayyim, ne razilaze se muslimani da je ostavljanje namaza jedan od najvećih grijeha. Wa akbar al-kabair, znači, najveći od velikih grijeha, jedan od najvećih među velikim grijesima. Wa anna ithmahu 'inda Allahi a'zam, kaže da je grijeh takvog čovjeka, ono koji ostavi namaz. Znači, ovdje ne govorimo o čovjeku koji nikad ne klanja. Govorimo o čovjeku koji ostavi samo jedan namaz. Kaže, grijeh takvog čovjeka je kod uzvišenog Allaha veći nego grijeh onog koji ubije nepravedno drugog čovjeka. Veći kod Allaha nego grijeh onog koji ubije nepravedno čovjeka. Wa akhadha al-amwal, i koji ukrade imetak. Wa min ithmi zina, kaže i od zinaluka. Wa sariqa, i krađe. Wa shurbi al-khamr, i pijenja alkohola. وأنه متعرض لعقوبة الله وسخطه وخزيه في الدنيا والآخرة. I takav je izložen Allahovom prokletstvu i srdžbi i kazni na dunjaluku i na ahiretu. Dakle, onaj koji ostavi samo jedan namaz, njegov grijeh je veći kod uzvišenog Allaha od onog koji ubija ljude nepravedno, od onog koji krade imetak, od onog koji čini zinaluk, od onog koji jede svinjsko meso, od onog koji jede, koji pije alkohol i tako dalje. Pogledajte, znači oko toga se ne razilaze muslimani do vremena Ibn al-Qayyima. Ne razilaze se muslimani do vremena Ibn al-Qayyima. Da je grijeh ono koji ostavi jedan namaz veći od ovih grijeha koji smo spomenuli. Naprotiv, znači, pored toga, naši djedovi u skorijoj prošlosti, Oni koji se družili sa našim djedovima, koji se družili sa našim nanama, pa sa njima razgovarali, mogli su od njih, znači u razgovoru sa njima, mogli su da vide da su oni vodili veliku, ili znači posvećivali su namazu veliku pažnju. Čak među njima je bilo rasprostranjeno da onaj koji ne klanja, kažu, on je vlah, ne klanja. To jest nije musliman. Čak je ostalo, znači ja sam svog djeda rahmetli pitao, šta ti kaže za onog, znači čovjek nije učio šerijatsko znanje, nije studirao ni u Mekki, ni u Medini, ni u Rijadu, ni u Kairu, ni u Palestini, ni u... Čovjek zaradio penziju, popravljao kamione, auta. Kaže, djede, šta ti kaže za onog koji ne klanja? Kaže, ja ga ne bi ni u šta svrstao. Kaže, ja mu iskopao neku jamu tamo, kaže, kad umre, i hitio bi ga u jamu i kaže, zakopao ga da ne smeta ovim vamo, kaže, što su muslimansko mezari. Na fitri, na urođenu. Znači, to je to, naslijedio od koga? Od svog djeda. Znači, oni sa kojima se družio starijih, tako je naslijedio ubjeđenje. Da onaj koji ne klanja, da je to krupna stvar, da ne može čovjek bude musliman, a ne klanja. To je bilo kod njih nezamislivo. I kod njega sam našao ovu knjigu koja se zove Zbirka pobožnih spjevova. Znači, davno izdata, pogrebno društvo Rahmetu Srebrniku je izdalo ovu knjigu. I
Inače, ova knjiga se koristila kada bi organizovali mevlud, kada bi tehvidi, kako oni kažu. Znači, čitali bi neke pobožne pjesme i citirali iz ove knjige. I u ovoj knjizi našao sam zanimljivih stihova koji govore o namazu. Zanimljivih stihova koji govore o namazu i sa tim ćemo završiti večerašnje predavanje. Pročitat ću samo nekoliko stihova, a ima ih mnogo. Kaže se u jednoj od ovih spjevova, kaže, ako nama sabah namaz ostane, tog nam dana beričeta nestane. Uvijek se smijete dobru nadati, ako sabah iz kuće vas isprati. Kaže, s ibadetom pravi mu'min pozna se, a s namazom njegov islam vidi se. Znači, namazu, ovo su odakle izvukli, odakle su uzeli ovo? S hadisa poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, s ibadetom pravi mu'min pozna se, a s namazom njegov islam vidi se. To jest, ako ne klanja, ne vidi se njegov islam. Kako je musliman ne klanja? Kako ćemo ga prepoznati ako ne klanja? Dalje kaže, na sljedećem mjestu u ovoj knjizi, u ovoj knjižici, kaže u jednom od spjevova, kaže, čuvaj namaz, nemoj da ga ostavljaš. Nisi mu'min ako to zaboravljaš. Čuvaj namaz, nemoj da ga ostavljaš. Kaže, nisi mu'min ako to zaboravljaš. Nemoj, brate, da bi klanjat prestao. Ko prestane, s vjerom se je rastao. Ha? Nemoj, brate, da bi klanjat prestao. Ko prestane, s vjerom se je rastao. Ko prestane klanjati i učiti, srdba Božija na njeg će se stručiti. Pogledajte kako su naši djedovi pjevali na mevludima i na... Kaže dalje, u kućama mnogim ne klanja se više. Ali šta misliš, brate, da li se loše piše? Koliko je naroda propalo zbog toga? Ne htjedoše čuti zapovjed od Boga. Kaže, što si gluh kad čuješ poziv mujezina? A sad ti smo počeli ovo predavanje. Hayya al-salah, hayya al-alfa. Dođite na namaz, dođite na spas. Kaže, što si gluh kad čuješ poziv mujezina? On mumina zove koji sluha ima. Ostavi dunjaluk, uzmi abdes nase, skrušenom molitvom Allahu predaj se. Kaže dalje, svak bi trebao mislit kad ovo pročita. Ima li svak poštenja sebe da zapita? U kom safu i ja kao čovjek stojim, da li sam pravi mu'min, da li se Boga bojim? Radimo od jutra pa do crnog mraka. Skupljamo i metak, narav nam je taka. A gdje nam je sabah, podne i kindija, tako redom zatim akšam i jacija. Kaže, 80 seždi, i to su velikim slovima podvukli, 80 seždi prođe svakog dana. Zar to smije proći pravog muslimana? Zato pitaj sebe, jesi li u islamu, znaš li da je sežda uslov muslimanu? Uslov muslimanu. 80 seždi prođe svakog dana. Zar to smije proći pravog muslimana? Zato pitaj sebe, jesi li u islamu, znaš li da je sežda uslov muslimanu? Kaže, i otac i majka o to više ne zbore. Niko ih ne sluša kome da govore. Srce roditeljsko ne miri se lako. Ko se Boga boji, zaista bi plako. Hej, mladosti draga, da li ovo čujete? Majku oca svoga vi strašno brinete. Roditelji znaju šta će biti s vama, što se odrekoste Božijeg islama. Čime se odrekli? Ostavili namaz. Mrsko vam je klanjat, a postit nećete. Za ahiret više ništa ne brinete. Sva stradanja teška uzrokom su bila kad se je mladost strašno posilila. Kaže dalje, smijemo li naše zamoliti je vlade da na namaz priđu i grijeh ne radi. Da se vrate vjeri i magfirat dođu, da priđu islamu i grijeha se prođu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji obavljaju namaz, da uputi nas i naše roditelje i naše potomke i naše nasljednike i naše prijatelje i naše komšije i naše sunarodnjake i naše poznanike i sve one sa kojima dolazimo u kontakt, da ih upute na namaz, da im Allah subhanahu wa ta'ala lakša obavljanje namaza, da ih vrati islamu, da ih vrati pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da vrati muslimane ispravnom slijeđenju Kur'ana i sunneta, da uspostave namaz
dilem islamskog ummeta. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti naše grijehe, da nam se smiluje i da nas sve zajedno spoji u džennetu. A naša posljednja dova je alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.